Povodom 125 godina postojanja željeznice u Srbiji, predsjednik vlade Mirko Cvetković obišao je danas radove na željezničkom koridoru 10 na dionici Batajnica-Golubinci. Cvetković je tom prilikom govorio i o predstojećim pregovorima sa MMF-om i reformi javne uprave. Iz Beograda izvještava kolega Rade Ranković. Premijer Srbije Mirko Cvetković izjavio je danas da racionalizaciju javnog sektora ne bi trebalo svoditi na pitanje koliko će ljudi biti otpušteno, jer se radi o dugoročnom projektu koji treba da stvori efikasnu državu. Još se razmatra dinamika kojom će biti izvršena racionalizacija javnog sektora, koji obuhvata administraciju na republičkom i lokalnom nivou, zdravstvo, prosvetu, penzioni sistem, vojsku i policiju i javna preduzeća na republičkom i lokalnom nivou, istakao je premijer prilikom obilaska radova na železničkom koridoru 10. Ovde se radi o jednom velikom projektu koji praktično predstavlja projekat racionalizacije javnog sektora i između ostalog tu će se moguće naći određena otpuštanja, ali isto tako bit će i neka primanja novih ljudi. U svakom slučaju to je projekat koji prevazilazi značaj same ove vlade, to je projekat od najvećeg državnog značaja. Cvetković je rekao da će vlada, kada bude sagledala suštinu racionalizacije javnog sektora, taj projekat razmatrati kako u okviru vladajuće koalicije, tako i sa svim zainteresovanim stranama, pa će i opozicija imati šansu da se o tome izjasni. Ipak, pre svih će sa tim biti upoznat MMF. Mi ovde razgovaramo o jednom daleko širem projektu čija realizacija će zahtevati nekoliko godina i potrajanje će prevazići mandat ove vlade, zbog toga ja tako i govorim. Dakle, mi ćemo iz tog projekta izvući taj jedan segment koji se odnosi na 2010. godinu, ali mislim da je bilo pogrešno da se on posmatra samo kao taj jedan pojedinačni segment. Premijer je rekao da će po trenutnoj proceni biti otpušteno oko 14.000 zaposlenih, ali je ostavio mogućnost da taj broj bude veći ili manji. Za Glas Amerike iz Beograda, Rade Ranković.